أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الله سبحانه وتعالى صلوات السلام على محمد صلى الله عليه وسلم. Zatim, draga cijena braćo, poštovane majke i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Svaki čovjek koji je pozivao u objavu, a kojem objava nije došla, radio je to radi neke dunjalučke koristi. I ovo je jedan od razumnih dokaza poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je objavu koju je dobio od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, za nju nije tražio ništa materijalno. I za nju ništa nije tražio dunjalučko, već mu je bilo stalo da tu objavu koju dobija preko meleka Džibrila od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala dostavi ljudima. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preselio, a dera ili ogrtač, bolje rečeno dera jeste ogrtač koji je na sebi imao metalne halke, ko pancir, košulja, bila je zalog kod Jevreja za nešto od hrane što je uzeo pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. Pred kraj života poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije imao imetka. Preselio je, a taj dug mu je ostao, odnosno to odijelo je dao ovome Jevreju za dvije pregršti pšenice, jer je tražio hranu pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, pa je otišao kod čovjeka i rekao mu da mi daš pšenicu, pa je rekao imaš li paru da platiš, kaže nemam. Kaže šta možeš da mi daš, pa je skinuo taj ogrtač pejgamber sallallahu alejhi ve sellem i dao ga kao zalog u slučaju da preseli, a da nema da vrati, da taj čovjek proda to i da namiri svoj dug. I ovo je bio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik kome su stizale, braćo, pogotovo u toj godini, posle bitke na Huneinu, kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem najveći ratni plijen došao, kojeg je on do zadnjeg dinara podijelio. Preko 30.000 ovaca, preko 40.000 krupne stoke, krava, preko 10.000 kamila, i još ostalo što je išlo usto, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sve to podijelio ashabima. Zamislite, nije radio za sebe, niti od toga u što je pozivao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem hrlio ka tome, već je to dijelio narodu. I ljudi ko ljudi su dolazili kod pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, ne pitajući da li pejgamber sallallahu alejhi ve sellem ima ili nema, nego su tražili, jer su smatrali da to njih sleduje, da je to njihovo. Mada je petinat kompletnog toga imetka bila Allahu i Allahovom poslaniku. Petina. Ali to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve podijelio. Kaže, pa je preselio sallallahu alejhi ve sellem, a bio je dužan ovom čovjeku, odnosno ta dva pregršta pšenice, da prehrani svoju porodicu. Nisu mogli Kurešije da se načude pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došao da ih poziva u Allahovu vjeru, govorili su mu, šta hoćeš sa ovim što nazoveš u islam, šta hoćeš od nas? Hoćeš da budeš glavni, hoćeš da budeš poznat, hoćeš pozornost, hoćeš da budeš šta hoćeš? Kaže, daćemo ti sve što hoćeš. Pa su mu predlagali nekoliko predloga pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem. Hoćeš da budeš najbogatiji? Jer oni koji su prije pozivali, odnosno koji su se namećali kao lažni autoriteti,
mimo pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, tražili su nešto za uzvrat. Poslanik je ništa nije tražio. Pa su mu govorili: o Muhammede, hoćeš da te učinimo da budeš najbogatiji stanovnik Mekke? Pa je rekao: neću, ne pada mi na pamet. Pa su mu rekli: hoćeš da budeš vladar, vođa, šta hoćeš? Da se pitaš. Kaže: neću ni to. Pa su rekli pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem: jel te zanimaju žene? Da te oženimo, kako se dolazi u predaj, sa 10 najljepših žena iz naših plemena. Odaberi koje hoćeš. Kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: ni to me ne zanima. Šta hoćeš onda? Kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: hoću da obožavate i da povjerujete u Allaha. To je moja misija na ovoj zemlji. Hoću da povjerujete u Allaha. Da govorite, da svjedočite da nema drugog Boga osim Allaha. Da ove kipove oko Kjabe, da maknete ovo. I hoću da vjerujete da sam ja Allahov rob i Allahov poslanik. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dokaz poslanstva pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam danas dva spomenuo na džumi namazu, mada sam obećao bio ovdje da ću spomenem prije ovoga. Dokaz jeste i to da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio od ashaba nešto. Inače u ovom svijetu, kad čovjek hoće da bude i da ima ljude da ga slijede i da ima pristalice i da ima one koji će da ga vole, mora da im daje. Mora da im daje. Da bi ga voljeli, da bi ga poštovali. Ništa nisi uradio za ovaj narod. Jedan obični predsjednik dođe, pa ništa nije uradio. Ni ovo, ni ono, ni ono, ni ono. Zbog čega? Narod hoće to. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem suprotno radi tome. On traži od naroda. Dolazi i kaže: naređujem vam da obavljate 5 dnevnih namaza. Narod nije imao to prije. Naređujem vam da iz vašeg imetka izdvajate zekat. Ashabi. I ovo je, braćo, dokaz istinitosti poslanstva. Da je došao od Allaha, ne da zadobije ljubav ljudi. Allah je dao da zadobije i da ga cijel dunjaluk voli i da ga svi znaju. I poslije njegove smrti ovoliko godina. I nema poznatiji čovjek na ovoj dunjalu kod pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Ni malo, ni veliko, ni poznato, ni nepoznato, nema da nije čulo za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Traži od nas da obavimo sabah namaz kad je najteže. Ujutru u 2 ili 3 sata ili 4 sata. Kad ljudi spavaju, nije se plašio. Zato za vremena pejgambera sallallahu alejhi ve sellem su dolazili lažni poslanici. Predstavljali se narodu kao lažni pozivači u istinu. Museileme Kedab, čuli ste za njega? Koji je došao i živeo u vremenu pejgambera. Pejgamber bio u Medinu, ovaj bio u Nežd. Isto na arabijskom poluostrvu. I kad bi god Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nešto propisao, nešto došlo mu od Allaha, da propiše, odnosno da prenese ljudima, ovaj bi nešto izmislio slično tome. Gledao bi šta bi dolazilo pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem i to bi isto radio. Samo da napravimo uporedbu između istine i neistine. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: dovode mu dijete. To su bile mudžize pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem. Dijete koje je bilo ćelavo, izgubilo kosu. Opala mu kosa. Dovode ga pred pejgambera sallallahu alejhi ve sellem i pejgamber ga svojom rukom pomiluje. Kaže: ja Allah da, mudžiza od Allaha, da mu kosa izraste. Žalili se ashabi da nemaju vode u bunar, da je presušio. Pejgamber je svoju pljuvačku stavio u taj bunar, mubare. Sve je bilo od pejgambera mubareć. Sve, i znoj, i kap, i sve što izlazi iz tijela pejgambera. Znoj mu je miriso, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Da su kupili njegov znoj. Kaže, bio je ljepši od mirisa miska. Subhanallah. Pejgambera sallallahu alaihi wasallam. Kaže, pa je pustio pljuvačku u taj izvor, odnosno bunar, i Allah je dao da voda. Pa su došli kod Museleme ovi njegovi, rekli: znaš li šta onaj Muhammed tamo svojim ljudima nudi? Kaže: šta? Izliječio je dijete koje nije imalo kosu. Pa imamo i mi takve desije da nam izliječi. Pa su, kaže, dovedi. Pa su doveli ovo dijete kod ovoga lažnog poslanika Museleme Kedaba. Pa ga je, kaže, pomilovo svojom rukom i nikad mu više ništa od kose poraslo nije. Kaže, prenosi se da sva njegova generacija od toga
Svi potomci su se rađali ćelavi bez kose. Bez jedne dlake. Kaže, pa su rekli, poslanik Muhammed, kaže, koji kaže, sedaj poslanik, kaže, u bunar je pljunuo, kaže, pa je Allah dao da potekne voda, odnosno, pa je tražili su od njega isto, pa je uradio isto, kaže, bunar presušio. To su muđize koje imao pejgamber, odnosno, stvari koje je dao Allah, poslanik s.a.v. Pa je Museljime Kezab čuo, i ovo je poenta svega, za jednu ženu, koja je za sebe smatrala, odnosno, prozvala se poslanikom, žena. Pa su je pjesnici opisali i govorili, kaže, svima dolaze muški poslanici, pjesnici iz tog plemena, kaže, a nama došla žena. Jer su smatrali da je to manje vrijedno nego kad dođe muški poslanik. Pa su došli kod Museleme i rekao, čuo za nju i otišao da je prosi. I kad je otišao da je prosi, tražili mu mehar. Kaže, treba da platiš toliko i toliko, daćemo ti, nije problem. Pa je rekao, šta mislite, kaže, da vam od ovih pet namaza, jer i on bio propisao namaz, odnosno, ugledao se na Muhammeda. Šta je god radio pejgamber Muhammed, on je propisivao svojim, da im pokaže da je on poslanik. Kaže, šta mislite da vam uskratim dva namaza? Ona jutarnji i odaj na podne, na ikindiju. Pa su rekli, super, dva namaza manje. Umjesto pet da klanjamo tri. Obradovali se. Pa je pokušao sa tim da ih kupi, da im olakša i da uzme to što je htio da uzme i da im pokaže kako je on ličnost, kako je on onaj koji sebe naziva pejgamberom. Dok Muhammed sallallahu alejhi ve sellem propisuje nama namaz u pola dana, u pola noći, ujutro i naveče, nema da odustaneš. Traži od nas. Traži od nas zekat, traži od nas. Traži od nas hadž. Traži od nas namaz noću. Traži od tebe da ustaneš ujutro kad svi spavaju. Zbog čega? Zato što se pejgamber sallallahu alejhi ve sellem nije plašio, jer je to istina od Allaha i nema popuštanja. Nema zarad nečijeg interesa, je možeš ovo od vjere, ovo ne možeš. Ne, nego ovo je vjera. Ovo je pravi put, ovo si dužan da radiš. I onaj, braćo, ko shvati šta je istina, šta je vjera, šta je pravi put, on nema čega da se stidi. On zna da je on pobjednik. I zaista vjernik treba da se raduje, gdje god da je, sa svojom vjerom, na svakom mjestu, da zna da je njega Allah odabrao da nosi baklju ove vjere najboljeg uzora pejgambera, sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allaha da nam pejgamber bude uzor, da se prema njemu upravljamo i prema njegovom životu živimo. I molim Allaha da nas sastavi sa njim u džennetu. Amin, ya rabbal alamin. Zakum Allah.